Ja želim da zahvalim ministru Simoviću sa saradnicima za ovu priliku i želim da naglasim da je ovo za nas jedan veoma važan projekat i da mi zaista sada sa optimizmom gledamo na mogućnosti razvoja poljoprivrede u našoj opštini. Na ovaj način, dakle, otvaranjem agrobiznis centra, mi dobijamo, da kažem, jednu novu adresu za naše poljoprivrednike, što znači da sada svi koji su zainteresovani da se bave poljoprivredom će imati jednu logistiku, imaće podršku za sve projekte koje oni žele razvijati i na takav način će poljoprivreda biti ono što mi želimo. Dakle, bit će jedna važna grana razvoja, bit će značajna podrška turizmu, bit će značajna podrška novom zapošljavanju i na takav način mi vjerujemo da će mladi ljudi uspjeti da ovdje na ovom području organizuju svoj život, da organizuju, da kažem, bavljenje tim teškim, ali ipak lijepim zanimanjem, da će poljoprivreda sve više i više biti oblast, biti djelatnost od koje će naši građani moći pristojno da žive.